listopadske pobožnosti, molitva krunice, najljepši zazivi kojima častimo blaženu djevicu Mariju, gospina ukazanja, teme su današnje emisije. Razgovarat ćemo i o novim normama za razlučivanje ukazanja i drugih nadnaravnih fenomena. Naša gošća je profesorica doktorica sestra Valerija Kovač, tajnica Hrvatskog mariološkog instituta KBF-a u Zagrebu. Izdvojeno, danas u 20.10. na Laudato televiziji.